U ratnim dešavanjima koje su zahvatile prostore bivše Jugoslavije, sa područja Čačka, život su izgubila čak 42 mladića. Kako u ovom gradu nema obeležja niti ikakvog spomenika koji bi podsjećao na njihovu žrtvu, ratni veterani Čačka pokrenuli su akciju kako bi se ispravila ta istorijska nepravda. I ovog jutra iz grada na Moravi javlja se naš Branko Lukić i on će nam reći o kakvoj se akciji radi. Branko, dobro jutro, slušamo te. Dobro jutro. I upravo tako, iako je kultura podizanja spomenika posle Drugog svjetskog rata bila veoma izražena u čitavoj Jugoslaviji, a tako i u Srbiji, pa tako nema mesnog ni seoskog doma kulture gde nema barem neke ploče sa imenima palih boraca, nekako tih ratova koji su se dešavali na prostoru Jugoslavije krajem 90-ih godina, ali i onih koji su njima učestvovali, svi žele da zaborave. Međutim, kako bi se ispravila ta istorijska nepravda, potrudili su se ratni veterani grada Čačka. O čemu se radi i kako će oni da poprave ovu situaciju, reći će nam Rajko Kalezić, predsjednik Upravnog odbora ratnih veterana Srbije iz Čačka. Evo, Rajko, o kakvoj se akciji radi? Pa nažalost u Čačku, kao i u mnogim drugim mestima po Srbiji, nema spomen obeležja gde je istaknuto imenično ime i prezime svih poginulih boraca. Na šta smo već duži vremenski period gledali šta da radimo, kako da se odužimo i šta da učinimo svi. I bilo je mnogo ideja. Na Upravnom odboru avgusta meseca prošle godine smo usvojili ideju da se postave ploče sa likom, imenom i prezimenom svih poginulih palih boraca na mesne zajednice ili kuće, zavisi od saglasnosti porodica poginulih boraca. Evo, ta akcija je pokrenuta juče, odnosno prekjuče, postavljena je prva ploča. Koliko će ploča biti postavljeno i gde će one sve biti? Nažalost, kad smo pokrenuli akciju, imali smo od gradskih vlasti nadležne službe za ta pitanja. Imali smo 24 poginulih, spisak sa 24 poginulih. Ali, nažalost, ima 43 poginulih samo na teritoriji grada Čačka, možda i više. I mi smo projekat poslali ministarstvu, resornom ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Na njihov konkurs se javili sa našim projektom. Mislim, odobreno nam je sredstava samo za 13 ploča, što je veoma malo. Kako odvojiti od 43 poginulih, kako odvojiti, bilo bi neljudski, nepošteno da se odvaja samo 13 i kome to uraditi. Zato smo na Upravnom odboru doneli odluku da svima podignemo spomen obeležje zavisi od saglasnosti porodica gde i kako. Osim u Čačku, ova akcija biće proširena i na ostale opštine u Moravičkom okrugu. Odluku Upravnog odbora ratnih veterana opštinske organizacije ratnih veterana Srbije iz Čačka prihvatio i Upravni odbor Saveza ratnih veterana Moravičkog okruga i oni su doneli odluku, taj Upravni odbor je doneo odluku da se to uradi na celoj teritoriji Moravičkog okruga. I mi već imamo nekoliko ploča koje smo planirali da postavimo u Lučanima, Ivanjici, ali u svemu ovome nam treba i pomoć privrednika grada Čačka ili privrednika koji su iz Čačka, jer bez njih ne možemo ništa uraditi, jer to su velika sredstva. Ali nadamo se da ćemo uraditi sve to da postavimo sve ploče za sve poginule borce u celom Moravičkom okrugu. Evo, recite mi za kraj, kada završite ovaj posao, to neće biti, da kažemo, tačka, već samo zarez, jer imate i neku novu ideju kako da se ovi borci ne zaborave. Pa mi smo posle ovoga planirali već da uradimo i monografije za sve poginule borce, prvo na teritoriji grada Čačka, pa onda i celo Moravičko okruga. Zahvaljujući ljudima koji su već prihvatili da nam pomognu, već je počela priprema za sakupljanje dokumentacije da bi se to napisalo, pa onda treba pripremiti, pa štampati i tako dalje. Treba razgovarati sa mnogim kućama, mnogim privrednicima, a i to je naša obaveza i dug prema herojima koji su dali svoje živote za ovu zemlju. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.
Inače, 9. maja, na dan kada je pobeđen fašizam, ili se barem tako kaže, u mesnoj zajednici Ključ u Čačku biće otkrivene čak 4 ploče za 4 pala borca i to je mesna zajednica koja je dala, u stvari koja je podnela najveću žrtvu u tim ratovima na prostoru Jugoslavije koji su se odigrali krajem prošlog veka. Studio. Da, dobro, hvala ti, Branko.